Уайкики са побивайци. А, нихуя. Да, бива на екара. Zato onaj koji se krštavao, stvari za razliku od krštenja, od rođenja, kad se rodio od majke, on tad nije bio bitan, sada postoji pitanje da li on to hoće. U vašem slučaju vi svi ste, da kažemo, veliki koji mogu sami da odgovaraju na pitanje, ali mi ćemo da ispoštujemo običaj, odnosno imat ćemo i kuma. Kako vi ste kuma? Jeste vi kršteni? Yes. Dobro. Vi također ste tu kao svjedok, pred Bogom, da onaj koji se krštava da isto izražava se u slobodnu volju da to i uradi. Krštenje je iz dva dela. Prvi deo su molitve oglašenje, odnosno odricanje od đavola i prihvatanje Krista. I drugi deo krštenje je sam čin krštenja, odnosno rođenje kroz ovom puta neće biti potapanje, vaš plivanje, ali polivanje vodom tri puta. Ako smo svi tu, ako sve spremno, možemo da počnemo polako. Samo ćemo mi da upalimo sveće. E sad, sve četiri sveće ćemo da upalimo. Ako nekome će da kape na kum tako nešto, mislim na njega, kum će da pomogne da drži sveću. Kum će u stvari da drži sveću kad ćemo da krštavamo, jer neće da drži veće. Sada i uvek i u vekove vekova. Amin.
Svetog Duha Tvog, stavljam ruku svoju na služnju Tvoju, Mariju, Bojanu, Slavicu, Nemanju, koji su joj dostoji da prinesi to ime Tvome i da se čuje pod okriljem Tvoji, odavlja ovaj njivo, njivonu slavu prinesi, ispunje verom Tebe, nadom i ljubavlju, da bi shvatili da si istiniti Bog, jedinorodni Sin Bog Tvoj, Gospod naš Isus Hristos, i Sveti Duh Tvoj, daju da kome se zapne sa Tvojim sve i sve što te to voli, jer ako čovjek to čini, bit će život tome, zapiše i pokniti života Tvoga, prisjedni stav na sveđa Tvoga, da bi se u njima proslavio sve to ime Tvoje, i ljubljenog Sina Tvoj, Gospod naš Isusa Hrista, i život Tvoga Duhka Tvog, neko oče Tvoje uvedljeno na njih milostivo, i uši Tvoje u Tvoje čuje glasovanje njihove, obraduje djelo ruku njihovim svakom rodu njihovom, da bi se ispovedali Tebe, užavajući i slavajući Tvoje veliko uzvišeno ime i hvaljujući Te stavno sudane života svoga, jer Tebe Tebe su silni vesi, Tebe slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek od vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospodje, savoti Božje, zdravlje tu sredi svaku bolju, svaku nemoć, pogledaj na sluge Tvoje, ispitaj i pronađi i odavni ovaj djelovanje džavola, zapreti nečistim dusima njegovi, istjeraj ih i očisti djelo ruku Tvojih, i silni desni satno, satno pod noge njihovu skoro, daj mu pobjedu na njim nečistim dusima njegovi, daj mi dobiši milost od Tebe do svoje nevjesne sasa Tvojih, i Tebi slavu znosili, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek od vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. I koji jesi vladar Gospodin stvorio čovjeka koliko su mi podobio i dao si mu glas vječnog života, a sad njim kada grehu od Tvojeg nikad nisi prezrio, nego si učečenje Hrista kod svoje spasenje sveta, i ja mu ti sam i ovo stvorenje Tvoja, izbaviš od zrobovanje džavu, primi na nevjesu carstvo Tvoje, otvori ovo čuvno njihovog, da bi se svetlosti evanđela Tvoga sila u njima, pridaj života njihova anđela svetlog, koji će ih čuvati i od svaki napasti vraže, i uz djelo da mu je vodi mašno nosili. Istera iz njih svako zlopniče se od duha skrenu srcu njihovom, duha prevare, duha zlobe, duha i dobroponstva svako vrstvo kastva, duha laže svak nečistote, stavno ponavljuje djavola, i učinjen kaznu pijanog stada Hrista Tvoga, česti članovima crkve, sa sudovim osvećenje, čez sinovi učeni svetlosti i nasljednicima carstva Tvoga, da li ko živiši po zapovestu nad kojim se čuši pečeni povređeni, joj čuši rizu nije upljivni dobljeni blaženstvo svetlom carstvu Tvome, blagodaći mi srđem čovjeko ljubljen, jedin rodno sina Tvoga, sa koji se blagosloven sa presnim blagi životvorni tvoj nuko, slav da stale i uvek i uvek ove vekova. Sišao s nebesa
i ovoplotio se duha svetoga i Marije djeve postao čovjek, koji raste za nas u vrijeme Pontija Pilata i stradao i pogreben i koji vaskrsao u treći dan kao što je pisano, koji se uzneo na nebesa i sjedi s desne strane Oca i koji će opet doći sa slavom osudio živima i mrtvima i njegovom carstvu neće biti kraja. I u duha svetoga Gospoda životvornoga, koji dolazi ishod i koji se zajedno sa Otcem i Sinom obožava i slavi, koji govori kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, i svojedno jedno krštenje za opuštenje grehova, čekam vas krštenje mrtvih i život budućega veka. Amin. Jesi li smijel sa Kristom, smijel sam se. I veruš u njega, verujem u njega kao cara i Boga. I pokloni se njemu, poklanjam se Otcu i Sinu i Svetome Duhu, Trojicu na suštenje razvedivoj. Blagoslovim Bog koji hoće da se vidi spasno dođe poznanje istine, slavlja sada i u veke u vekove vekova. Amin. Blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u veke u vekove vekova. Svega sveta za njepokoli bilo se Božje crkve i smijenje se, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Za preosvećenog episa naše Ignatija, za častu prijateljstvo i suđakovstvo, za savke reverne narod, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Da se osveti vodovosti vas u svetu Svetog Duha, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Da se pošalju dobre sutenje blagoslova dana, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Da si iđe novo vodišće se vaško desno su štastne trojice, Gospode se pomolimo, Gospode pomiluj. Da si prosve sveću poznanje pomože si vas na svetova duha, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Da bude voda ova na odganje svakog napada, vidjeva i nevidjenje prijatelja, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Da krštavaju njoj budu dostojnje njegovatno carstva, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Za ove koje sada prisustvo posvećenje za njihovo spasenje, da se pokaže kao čeremi, čermaj, sinovima svetlosti, nasljednje sve veće dobara, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Da postavimo svoju čestu zajčari, smrti vaskrsenje Hrista Boga naše, i da se čuo deći krištenje za ovu upanje prvnije besprekorni, za strašni dan Hrista Boga naše, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Da im ovo voda bude valja ponovno uređenje poštenje grehova, i u deći na prolaznosti, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Da Gospod Bogu sviš glas volenje naše, i da se ponim i izvani sa prijevolje gnevu, pasosti i nužde, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Zaštiti spas i pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom, Gospode pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, prebogu svojenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu Hrista, Djevu Mariju, sa svima svetima sami, sebi jedni druge, i sačuvaj svoje Hristu, Bogu predajem, Tebe, Gospode. Jer Ti priče svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek u vekova. Amin. Veliki si Gospode Isuse, su djela Tvoja, i nikako reći ne stajem da peva čudesa Tvoja. Amin. Veliki si Gospode Isuse, su djela Tvoja, i nikako reći ne stajem da peva čudesa Tvoja. Amin. Veliki si Gospode Isuse, su djela Tvoja, i nikako reći ne stajem da peva čudesa Tvoja. Amin. Jer si ti volim sve prevez nebiće u biće, svojim očem državaš pasom, proviš u kralju svetom, ti si od četiri stihije sa čim tvorevinom, sa četiri dola veća godišnji krug, pre tom drče se umne sile, tebe peva sunce, tebe slavi mesec, tebe su prisutne zvezde, tebe sluša svetlost, o tebe trepte vezani, tebe sluše izvori, ti si rasposnije nijem u kožu, ti si učestvo zemlje s vodama, ti si ogradio more peskom, ti si razbio vasu za nisanje, tebe su uđađe sve sile, tebe se klanio korove arkanđela, mnogo opih jerovimi što su prije seratnimi, stojeći na odgovorni teče i pokrivi se strahu nepristupne slave Tvoje, ti
dakle, Bog uče bezgranične bespočetine zecele, dođe na zemlju, izvešu obliče sluge i postavi čovjek od drugi ljudi, jer zbog samilosti milosrđa svog gospodara si mogu gledajući će ono učinuski rob, već si došao i spasiti nas, ispovedom blagodatka uvedom milosti tajno dobročinstva, ti si rob ljuske oslobodio, ti si rođen svojom otkripo svete utrove djeve, sva tva veća tebi koji se nama javio, si Bože naš na zemlji javio i srednjom oboživio, ti si od nas slobodo osvetio poslaši s neba sve do duga tvoj i razvino se lavo zmije koji se tamo odnesile, stoga sam će prvi care, dođi sada i slasno svetova duga i osveti vodu ovo. Amin. Stoga sam će prvi care, dođi sada i slasno svetova duga i osveti vodu ovo. Amin. Stoga sam će prvi care, dođi sada i slasno svetova duga i osveti vodu ovo. Amin. I daje glavu ti suplenje glavu svojeg dana, učinje zvonje trojeće si dara u svećenju poštenje grekova i srednjim nervima pogledanje vona, ne pristupače ni protivskim silama i sanjanjosti moći, neka beže od nekoj na papu stvorenje tvoje, jer ime tvoje divno i slavno i strašno nije prijateljom i priziva smo, neka pod znakom krsta tvoga, sakroz nije prijateljske sile, amin. Neka pod znakom krsta tvoga, sakroz nije prijateljske sile, amin. Neka pod znakom krsta tvoga, sakroz nije prijateljske sile, amin. Mir Sina, glave svoje Gospodu priklonimo, tebe, Gospode. Vladar Gosti Bože, Otaca naših, ti si ovaj moj novi kopčan postao golubicu koju ustavljamo na novosjednu grančicu, znamenje pomirenje spasenje od potopa, a ti mi si unaprijed dao prilastu tajne blagodati, ti si nasljednoj potpodar izvršenje tvoje tajne, pomoćovanog zakona u svetim ispunio i blagodati usavršavaš, ti sam blagoslovi ovaj jelej i silom i desu se jasno se potupa tvoj, da bi on bio na pomozanju kogrešte ruže, pravne odmenje duše i tijela, prognanje svaki džalosti i latnosti, oslobođenje svih zalama i koje se veru pomazu njime i kušaju njegu slavu tvoju, jedin je rodom sina tvoj i presvetom i glavu čuvotvorna duha tvoj, svakda sada i uvek ovde vekova. Amin. Pazimo. Pomazuje se slušnja Božja Marija. Marija, ilijem radosti imio Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Na spasenje duše i tijela, na čujenje vere. Ruke tvoje su tvojše, sazdaša me. Da podim tema za povijestima tvoji. Amin. Pomazuje se slušnja Božja Bojena, jer im radoste ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Na spasenje duše i tijela, na čujenje vere. Ruke tvoje su koriše, sazdaše me. Da hodim tima zapovestima tvojim. Amin. Pomazuje se slušnja Božja slavica, jer im radost ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Na spasenje duše i tijela, na čujenje vere. Ruke tvoje se otvoriše, sazdaše me. Da plodim ruke na zapovestima tvojim. Amin. Pomazuje se sluga Boži Nemanja, jer je im radost ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Na spasenje duše i tijela,
na čuvenje vere. Ruke tvoje su koriše, sazdaše me, da hodim putima za prstima tvojim. Amin. Krštava se služnja Božja Marija, u ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Oblače se služnja Božja Marija, odećom pravde, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. Možete da se vratite na svoje mjesto i polako malo upišite se pišite vodu. Krštava se sušnja Božja Boja, Božja Bojena, u ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Oblače se sušnja Božja Bojena, odeća pravde, u ime Otca i Sine i Svetoga Duha, amin. Slobodno sad možeš da izađeš, obrišaš noge na ovom peškiju, slobodno, i onda možeš. Krštava se sušnja Božja Slavica, u ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Oblače se sušnja Božja Slavica, odećom pravde, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. Eto, pravda, ovako. Slobodno obrišajte vi sami svoju vodu, ne hvalim ja vama frizuru da se... E sad, ostao nama i Nemanja. Hajde, pošto ti malo teško se izdoš. Tako. Krštava se sluga Božej Nemanja, u ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Oblače se sluga Božej Nemanja, odećom pravde, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. E, sad se vraćamo na... Odeću mi podari od svega svojima, dar od blaženstva očišćenja, svetog krštenja, božanstva, svećenja, životvorno pomazanju. Ti si sada blagozvolio novo rodiš vodom i duhom, suđe tvoje novo posvećenje, i dareš oproštaj voli i voli grehova. Ti sam gospodaru milosrdne si caro, daruj njima i pečat dara svetoga i sve možda obožavno duha Tvoga, i pričišće svetog tela i častne krvi Krista Tvoga. Sačuvaj od tvojom svećenju, učvrstih u pravoslavni veli, izbavi neće sve se zamke njegove, i spasno svim strahom kojim se čuvaj čistoti pravde duše njihovo, da bi u svakom delu reku gađišu tebi postali, čerima i sinom nas, i naslednici od nevesti carstva Tvoga, jer si Bog naš, Bog koji milo i spasava, i tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i uvek i uvek od vekova. Amin. Veća dara Duha Svetoga, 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 veća dara Duha Svetoga. Veća dara Duha Svetoga, veća dara Duha Svetoga,
Tečara Duha Svetoga, Tečara Duha Svetoga, Tečara Duha Svetoga, Tečara Duha Svetoga, Tečara Duha Svetoga, Tečara Duha Svetoga, Tečara Duha Svetoga, Teče dar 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 Duha Svetoga. E sad možemo ovako svi nas šestoro, odnosno vi, ja i kum, da idemo tri puta oko stola, pratite mene za mnom. Ave Bože, Amen. Mir sima glade.
klonimo Tebe, Gospodi. Ovi koji se obukli u Tebe, Hrista Boga našeg, te priklanje glavu svoje, svoje sačuvaj da ostane nepobedivi borci protiv oni što bezražudno čini pretjeste protiv njih i nas, i Tvoje neprolazni vencem pokaže na nas, kao pobednike do samog kraja, jer je Tvoje da nas miluš i spasavaš, Tebe slavu znosimo, sa beskućenjem Tvojim ocem, predstavim vlagnje životvornim Tvojim duhom, svakda sada i uvek i uvek uve vekova. Opravdala si se, prosvetila si se, miropomazala si se, krstila si se, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Opravdala si se, prosvetila si se, miropomazala si se, krstila si se u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Poslavila si se, miropomazala si se, krstila si se, mila si se u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Opravdala si se, prosvetila si se, miropomazala si se, krstio si silini Otca i Sine i Svetoga Duha. Amin. Krstio si se, prosvetio si se, miropomazali si se, prosvetio si se, umiri si silini Otca i Sine i Svetoga Duha. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Podar Gospodi Bože naš, koji si niko svoje počasno čoveka, i ustroji ga duše, razumni tijelo blagoliko, tako da tijelo služi razumnoj duše i glavu se na vrhu postavio da mnoštvo čustva ne smetaju, koje jedno drugo ne smetaju glavu se pokriju poslom, da je uz vas duše promjenje na uđaju, sve djelo se udove tijelo rasuje kako treba, da bi kroz sve njih zapriju tebe zvršnu umetniku i sam gospodar koji nama preko izabran svoj poslova Pavla, zapovedio sve u slavu koji da činimo, sluge Tvoje Marija Bojena, Slavice Nemanja, koji su došli da učini početak strženje kose na glavu svoje, blagoslovi zajednice sa njegovim njihovim kumom, da bi svakog poučao ću zakon u Tvome i da tvori volju Tvoju, jer ste milosti i očekovi Bogu i Tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i uvek i uvek ove vekova. Amin. Mir svima, glavi svoj Gospodu priklonimo, Tebe, Gospodi. Gosti Bože naš, koji punoćom pobjedi krišnje dobrota svoje svetiće u Tebe veruju, blagoslove u braću i sestre naše, i neka se na glavu niko siđe blagoslov Tvoj, i kao što si preko proroka sam i blagoslove Davida cara, blagoslove i glave Tvoje, Marije, Bojene, Slavice, Nemanje, rukom meni grešnoga, dolaze njih rukom Tvojim svetim, da bi na preću uzvršenu dogovešću Tebi slavu znosili i vidjeli dobro jer sam im se zadanje života svoga, jer Ti je priča svaka slava, čast i uloženje, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Pozdravljala se sluškinja Božja, Marija, u ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin.
ministra količini. Da, samo uzmite sveću vašu, soli. Posti za vas je slušnja Božja, bojna, u ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Posti za vas je slušnja Božja, slavica, ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Zdrava se sluga Božja i Nemanja, u ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Venčanje je tajna u crkvi gdje dvoje postanu jedno, odnosno traži blagoslov od Gospoda da oni Gospod blagoslovi njih po braku, po zajedničko življenje. Samo venčanje je iz dva dela, kao ukrštenje, ali samo venčanje ide prvi deo, to je zaručenje, odnosno stavljanje prstena na ruku, ruke,
a drugi deo je sam čin venčanja, odnosno stavljanje venaca na platu. Mi, pošto smo svi tu, možemo početi od tako. Za vladniku i za prikadnje. Stavite vi, evo, hoćete ovdje u pernicu, ima i ovdje stolice, sedite ovako na ove statine. A onda dva su malo rezervisni. Nije problem. Izdobno. Marije, i utvrdi njihovu zaradu reč, i učvrsti sve istine njihove
Ja ću da postavim neka pitanja, a vi ćete mi jedno odgovoriti. A tu mu već neki svjedoci da je kažem istinu. Imaš li Željko, dobro nije iznuđenu volju i čvrstu namjeru da uzmeš sebi za ženu ovu Mariju koju pred sobom vidiš? Imam. Nisi se obećao drugoj nevesti? Nisam. Nešto slabo se čuje. Nisam. E, tako, dobro. Imaš li, Marija, dobro nije iznuđenu volju i čvrstu namjeru da uzmeš sebi za muža ovog Željka koju pred sobom vidiš? Da. Nisi se obećao drugom čovjeku? Nisam. Dobro, čuli smo sve, kumovi su tu da svjedoče. Dobro, evo, da ćemo da... E sad, da se pozdravite malo, desnom rukom stopu da se pozdravite. Poznajte se, je li tako? Dobro. Ne, ja puštaš, to kako tako brzo, Šalim se, sad ćemo ako da malo vežemo da neko ne pobegne. Nikad se ne zna. Dobro, ne sad možete da stanete ovako, slobodno želite koji pokrenite se malo kamene. Blagosloveno carstvo Otca i Sine i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. U miru Gospu se pomolimo, Gospe pomiluj. Za viši mir i spasenje naše Gospu se pomolimo. Gospe pomiluj, za mir svega sveta, za nepokolebljivost Svete Božje crkve i sjedinjenje se. Gospodu se pomolimo, Gospe pomiluj, za ovu svetu crkvu, za one koji sa verom položiše u vazenju. Gospodu se pomolimo, Gospe pomiluj, za preosvećenog episka našeg Ignatija, za častno preziteljstvo Hristu đakovstvo, za savki i verni narod, Gospodu se pomolimo, Gospe pomiluj, za sluge Božije Željka i Mariju koji se sada su njim strašnom zajednicu, za njihovo spasenje Gospodu se pomolimo, Gospe i pomiluj, da budu sačuvani da njihov brak bude kao neka na dalje stoje, podaricu mudri porod na korist, Gospodu se pomolimo, Gospe i pomiluj, da se raduju gledajući sinovi i kćeri i da im daruju uživanje u dobroj deci, besprekorno življenje, Gospodu se pomolimo, Gospe i pomiluj, da ispuni njima i nama sve molbe koje su na korist i na spasenje, i da njih i nas izbavi sa prednje vole gnevu, opasnosti i nužde. Gospodu se pomolimo, Gospodu pomiluj, zašto je spas je pomiluj, sačuva nas Bože blagodašu Tvojom. Gospodu pomiluj, pomenuši presvetu, prečicu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisutnu Djevu Mariju, sa svima svetima sami sebi jedni druge, i sažal od svojih Hristu Bogu predajmo, Tebe, Gospodi, jer Ti priči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodu pomiluj. Bože sveti, kod praha zemaljska stvorio čoveka od rebra njegovu sazvao ženu, i dao si mu pomoćnika prema njemu, jer tako bilo ugodno tvome čovjeku ljublju, da čovjeku ne bude sam na zemlji, i sam i sada gospodaru pruži ruku svoje, svetog obitalješta svog, i si nje ovu slugu tvog Željka i sušnja tvoju Mariju, jer ti si njiš ženu sa mužem, zadrši u jednodušnosti venčaj u jedno telo, daruj im porodu u življenju dobroj deci, jer je tvoje moć i tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek ove vekova. Amin. Venčava se sluga Božji Željko sa sušnjom Božjom Marijom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Venčava se sušnja Božje Marija sa sugom Božjem Željkom ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. To su frizure, to došlo sa vama. Tu
Gospodi Bože naš, slavnu čašu venčaj. Gospodi Bože naš, slavnu čašu venčaj. Gospodi Bože naš, slavnu čašu venčaj. Amin. Premudrost, čujmo sveto evanđelje, mir svima. Čitanje sveto evanđelje od Jovana. Slava Tebe, Gospode, slava Tebe. Pazimo, u vreme ono veku slavno kao Galilejskoj, i onda veše mati su svoje poznan, veše Isuse učenici njegovi na slavu. A kad nestavi na reče mati su svoj njemu, nemaju vina. Isus i reče, šta hoćeš od mene, ženo, jer nije došao čas moj. Reci, reče mati njegovi slugama, šta god Bog vam reče, učinite. A onda veše šest kamenih sudova za vodu, postavljenih po običaju judejskom očišćenja, koje hvatu pod velje po tri mere. Reče im Isus, napunite sudove vodom, i napuniš ih do vrha, i reče im Isus, zahvatite sad i nosite pekarniku, i odnesoše. A kad ukuse pekarnik vino koje je postao od vode, i ne znađeš otkud je, a sluge zarekao da su zahvatili vodu, pozva pekarnik ženika i reče mu svaki čovjek najpre dobro vino iznosi, a kada se opiju, onda lošije, ti si čuo dobro vino do sada. Ovim u Kana Galilejskoj učini Isus početak znamenja i pokaza slavu svoju i verovaše u njega učenici njegove.